Prijedlog budžeta Republike Srpske za 2024. godinu iznosi 5,74 milijarde konvertibilnih maraka, što je za 4% više u odnosu na rebalans iz 2023. godine. I ovo povećanje nije zasluga Vlade Republike Srpske, nego globalnih kretanja, gdje smo imali nekoliko mjeseci jako visoke cijene derivata, odnosno nafte, i kada su se smirile cijene na tržištu, kod nas se nisu smanjivale akcize i onda smo plaćali najskuplje gorivo. Dalje smo imali situaciju da je poskupila struja, iako je premijer najavljivao na godišnjici Elektroprivrede da se odgovorno ponašaju prema privredi i stanovništvu i da izvoze mnogo električne energije, da do toga neće doći. Međutim, 2 mjeseca nakon izbora imali smo poskupljenje električne energije i to je sve lančano dovelo do poskupljenja svih životnih namirnica i došli smo u situaciju da se za 100 konvertibilnih maraka ama baš ništa ne može da uzme. I to mi sugrađani svakodnevno skreću pažnju i vi ste toga svjesni. A evo, danas imamo situaciju da je maksimalan borački dodatak jedva 144 konvertibilne marke. Ima li to smisla i veze sa zdravim razumom kada vi to pompezno najavljujete da se izdvajaju ogromna novčana sredstva, da će se poboljšati status boračkih kategorija, a evo vidimo da je to svega 3 konvertibilne marke. Ja kada sam to čitao iz medija i kada sam gledao na portalima i u novinama, očekivao sam iskreno da će svaki borac Republike Srpske imati barem jednu minimalnu platu na mjesečnom nivou. Međutim, od toga ništa. Naravno, 3 konvertibilne marke po mjesecu smatram da je za nekog ko je proveo u rovu i na kiši i po snijegu i pod suncem i držeći glavu u torbi zaista poniženje, jer na osnovu tih 3 konvertibilne marke to je na mjesečnom nivou 144 konvertibilne marke, što je zaista sramota. Borac jedan sa 144 marke ne može da kupi svaki dan veknu hljeba i da plati jedan režijski račun. Imate TV, imate vodu, imate električnu energiju, pa evo samo to da se sabere, zaista ovaj iznos je sraman. Došli smo u situaciju da borci koji su preživjeli rat sada gledaju kako će da prežive mir u slobodnoj Republici Srpskoj. I to je problem koji datira dugi niz godina i to je problem zato što se borcima ponosimo samo onda kada su predizborni skupovi, pa se busate u prsa da ćete o njima povesti računa, pa im isplatite 100 ili 200 konvertibilnih maraka svake izborne godine i onda ste te ljude doveli do prosjačkog štapa. Da bi pokazali da ste iskrene patriote, da zaista vodite računa o budućnosti Republike Srpske, da vam je Republika Srpska na prvom mjestu, kao što se uvijek i predstavljate, smatram da trebate minimalno obezbijediti za svakog borca 300 konvertibilnih maraka, inače sva priča o vašem patriotizmu pada u vodu. Žrtva tih ljudi za naš narod i Republiku Srpsku nema cijenu, ona zaslužuje poštovanje i zaslužuje zahvalnost i tu nema ali, tu je tačka. Status demobilisanog borca je ogledalo naše odgovornosti kako oni danas žive, a evo svi smo svjesni da oni ne žive nego preživljavaju. I takvi smo zaista. Ako zaboravimo one kojima dugujemo slobodu, kojima dugujemo Republiku Srpsku, nama nema pomoći i sigurno nemamo svjetlu budućnost i generacije koje dolaze neće znati da je cijene i poštuju i da je čuvaju onako kako bi to trebalo. Republika Srpska nam je ostavljena u amanet i onda se ne trebamo čuditi što kultura izumire. Evo, imamo 150.000 konvertibilnih maraka samo na ovoj stavci, a to je sve pod nenormalnim terorom politike. Također, štediti se na djeci sa poteškoćama u razvoju, to sam danas i postavio pitanje, gdje se oduzimaju statusi roditeljima, njegovateljima i onih 700 maraka mjesečno i mnogo je tu primjera. Međutim, da se vratim dalje na strukturu budžeta po stavkama, gdje se vidi da se nastavlja sa neracionalnim trošenjem narodnog novca po pojedinim budžetskim stavkama koje su totalno neopravdane,
Zatim, u kontinuitetu se Republika Srpska zadužuje, pa do danas imamo čak 17 puta ove godine da se Republika Srpska zadužila da bi se obezbijedila likvidnost i da bi se samim tim bi sačuvao i socijalni mir za pojedine kategorije. Suština je jednostavna, povećali ste sebi plate, oni ljudi koji su obezbijeđeni, njima je još više obezbijeđeno, a radnicima u realnom sektoru, zatim djeci poginulih boraca koji su sada ljudi i imaju svoje porodice, ratnim vojnim invalidima, zatim roditeljima, njegovateljima, samohranim roditeljima kao i svim običnim, da kažem, ljudima, neka je Bog u pomoći. I onda ovdje imamo primjere za to, rashodi za lična primanja zaposlenih koja su povećana za 4,5%, odnosno 50 miliona. Imamo ovdje opravdano 26 gdje postoje određeni dogovor između vlade i sindikata, međutim imamo značajno različit tretman rashoda za lična primanja kod različitih budžetskih korisnika, pri čemu se promjene kreću od povećanja 40% komisija za žalbe, 31% fiskalni savjet, 13% Narodna skupština, 5% Ministarstvo za prostorno uređenje, 13% Ministarstvo za naučno-tehnološki razvoj. Tu se postavlja pitanje po kojem kriterijum je raspodijeljeno povećanje od ovih 24 miliona. Zatim imamo subvencije koje su veće za 12,5 miliona, pa imamo željeznice 100%, odnosno 10 miliona. Željeznice su rupa bez dna i do sad su dubiozi 130 miliona i gubitak je sad trenutno 10 miliona i zato se i ova sredstva obezbjeđuju. Međutim, da li je neko napravio analizu i vidio kako će se i na koji način ta situacija riješiti? Imamo aerodrom 78%, odnosno 900.000 maraka. Poštama 96%, odnosno 500.000 maraka. Znamo da su za 3 kvartala imali dobit od 3 miliona konvertibilnih maraka. Isplatili su bonuse zaposlenima. Po kom kriterijumu se subvencionišu subjekti koji pozitivno posluju i dijele bonuse? Odnosno, šta su dosadašnje subvencije pospješile u radu ovih preduzeća? Zatim imamo rashode za stručne usluge koji su viši za 44%. Zašto od ovih sredstava ne subvencionišete realni sektor? Ljudi rade u Republici Srpskoj za svega 750 konvertibilnih maraka. Kada je u pitanju podrška privredi za povećanje plata radnika svega 15 miliona, što je malo i nedovoljno, a za povrat poreza i doprinosa za novo zapošljavanje radnika je planirano 5 miliona konvertibilnih maraka, po načinu da prvo poslodavac uplati poreze i doprinose, onda moli da se izvrši povrat. Zatim imamo izdatke za rad van radnog odnosa, pa Narodna skupština Republike Srpske 46% više, Komisija za utvrđivanje sukoba interesa 10% više, Vlada Republike Srpske 4% više. Zbog čega budžetski korisnici koji imaju najveći broj najkvalitetnijeg stručnog kadra imaju potrebu za povećanjem troškova ove vrste usluga ili je angažovani kadar nedovoljno stručan i onda dovodimo u pitanje kakav nam je obrazovni sistem od osnovnog, srednjeg obrazovanja, visokog obrazovanja, da imamo fakultete koji nemaju akreditaciju, nemaju licence, ti kadrovi se zapošljavaju i onda na tržištu rada ti ljudi ne mogu da odgovore potrebama. I onda na kraju imate budžet kabineta predsjednika Republike Srpske od siromašnih 57 miliona. I ovdje se jasno vidi da se i dalje nastavlja sa čerupanjem budžeta, da se neracionalno troše budžetska sredstva, odnosno narodni novac, da je suština zadovoljiti koalicione dogovore, očuvati mir unutar koalicije, jer se vidi da se tačno po određenim preduzećima, po određenim resorima, po određenim ministarstvima dodjeljuje novac u zavisnosti koja stranka je postavila svoj kadar. I ovakav budžet može samo da produbi siromaštvo u Republici Srpskoj. Ovaj budžet kao da je projektovao Superhik, lik iz Alan Forda koji je uzimao od siromašnih da bi dao bogatima. I to je realnost. Hvala lijepo. Pogotovo za tog Superhika. Ranka Perić-Romić, izvolite.